نور الله هدينا والفرحة تحيينا والبسمة تغنينا والدنيا بيدينا نور الله هدينا والفرحة تحيينا نور الله هدينا والفرحة تحيينا والبسمة تغنينا والدنيا بيدينا نور الله هدينا والفرحة تحيينا نور الله هدينا والفرحة تحيينا والبسمة تغنينا والدنيا بيدينا. بسم الله الرحمن الرحيم. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu između ostalog rekao: Kullun nasi yabdu fabai'u nafsahu famu'tiquha aw mubiquha. Svakog jutra ljudi rane. To je dio dužeg jednog hadisa, ali nas interesuje ovaj dio. Svako jutro ljudi ustaju i rane negdje. Idu i prodaje sebe. Znači, izlaže sebe na ovom svijetu kroz život. Femotikuva. Pa ili spasi sebe, a umubikuva, ili uništi sebe. Ponovno. Svako jutro kad čovjek otvori oči, probudi se, krene negdje i prodaje se, može da proda sebe Allahu ili da proda sebe šejtanu. Svako jutro. Ako da sebe Allahu dželešanu, oslobodio se. Čega? Dunjalučkih patnji, kaburskih patnji, džehennemskih patnji, čega god hoćeš što ne zamisliteš. Eumu bikuha, ili uništi sebe na dunjaluku ili na ahiretu, ili oboje. Ova kratka rečenica, kratka, ali u stvari govori o svima nama. I ja ću ukratko vama ovdje da izložim kako je ulema vidjela većinu poslanikovih dana, kako izgleda poslanikov jedan dan koji znači spas za čovjeka. Od otvaranja očiju do zatvaranja očiju sljedeću noć. Je li u redu? Bilježi Imam Buhari i drugi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Prosteriti to. Svaku noć kada čovjek legne, šeitan dođe i napravi mu sihr na potiljku. Sveže mu tri čvora. I svaki čvor kad stegne, pljucne u njega, udari ga šakom dobro da ga stegne i kaže: prespala je, pred tobom je duga noć. Hadis je u Buharijevom sahihu. I ovo ulema naziva džinski sihr. I džini ljudima prave sihre, kao i ljudi. Svaku noć, tri puta. Znači, vidite koliko on uporan. I nema za njega odmora. I kad čovjek ustane, probudi se i spomene Allahovo ime, svejedno da kaže Bismillah ili Bismillahirrahmanirrahim, ili da prouči dove koji je poslanik alejhi salatu vesselam učio, odveže se jedan čvor. Kad uzme abdest, odveže se drugi čvor. I kad klanja dva rekata kraća, odveže se treći čvor. I tada čovjek ustane veseo, čiji cijeli dan bude dobro raspoložen. Ako ne uradi nešto od toga, cijeli dan bude težak, neraspoložen. U drugom hadisu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da čovjek kad se probudi treba da izapere nos tri puta.
jer šeitan prespava u nosnicama čovjeka. I zapiranje nosa tjera šeitana iz njegovog tijela. I to pomaže da se razbudi. I mnogi ljudi u principu umivaju se, ali ne zapiru nos, to je šeitansko navođenje. Prije umivanja i zapire se nos. I onda čovjek se razbudi. I probajte kad god vam se spava i zaprat nos umjesto umivanja i vidjet ćete efekt. Ukratko, čovjek kada se budi, lijepo bi bilo da se probudi 15 do 20 minuta prije zore. Spomene Allahovo ime. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nekad učio razne dove. Nekada je govorio alhamdulillahi ladzi ahyani ba'da ma matani wa adina li bi dhikrihi. Hvala Allahu koji me je oživio nakon što me je usmrtio i dozvolio mi da ga spominjem. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prvo što je spominjao prilikom buđenja, bila je zahvala Allahu na tome što mu je dozvolio, ne dozvolio šerijatom, šerijatom je ne samo dozvolio, nego naredio, nego kaderom. Da budeš baš ti onaj koji među morem ljudi koji su zaboravili na Allaha, sjećaš se Allaha. I spomeniš ga. To je blagodat koja se ne može kupiti. Da se može kupiti, kupili bi je bogati. Ali Allah to bira koga hoće od svojih stvorenja i prema tome, na tome može samo čovjek da zahvaljuje Allahu. Nekada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio zadnje ajete iz sure Ali Imran. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Zaista je u stvaranju neba i zemlje i svega što je između njih mnogo pouka i znakova i ajeta za one koji razuma imaju. Učio bi tako te ajete do kraja sure. Kad se završiš to, odeš i zapereš nos. Duboko, tri puta. Što dublje, to bolje. Nakon toga uzmeš abdest i očistiš zube. Ako imaš misvak, može misvak. I ako nemaš misvak, može i četkica, nije sporno. Jer dvije stvari razbuđuju čovjeka. Čišćenje zubi, što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio, i zapiranje nosa. To dvoje razbudite skroz. Posle abdesta klanja se dva kratka rekata. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prakticirao uvijek prije noćnog namaza klanjati dva kratka rekata. Dva razloga znamo. Prvi razlog je da se čovjek razgiba posle sna, a drugi razlog je da se razveže onaj treći čvor. I onda kad razvežeš i taj treći čvor, tada u principu možeš nastaviti sa ibadetom, kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio, nekad klanja namaze dugo, nekada kraće, nekada više. Ali čovjek tada ima izbor, može da uči Kur'an, da uči zikr, da neki ashabi su učili samo salavat na poslanike sallallahu alejhi ve sellem. Znači, nije sporno. Posle toga, odnosno prije toga, da raščistimo sa jednim pitanjem. Da li onaj ko prouči zikr pred spavanje, kao što je ajatul kursi ili amen ar resulu ili tri puta kul huvallahu, kul uzu brabil fera, kul uzu brabil nas, da li njemu šeitan prilazi i veže mu te čvorove, ili to važi samo za one koji nisu poučili zikr? To postoji dva mišljenja o leme u vezi s tim. Da li ovom prilazi, da li ne prilazi. Mi ne znamo da li postoji još druga stvar također. Ne znamo mi kad proučimo zikr, da li taj naš zikr dobar, nije dobar, da li nešto ima u sobi zbog čega meleci ne mogu ući. Desi se nekad zaboravi čovjek, ne znam, neku igračku, neku sliku, neku nešto i tako dalje. Ne mogu ući nekad.
Zato je bolje čovjeku da praktikuje te stvari, te sunnete, bez obzira da li učio zikr na večer ili ne. Je li u redu? Nakon toga dolazi sada. Poslanik nije imao običaj da klanja dugo pred sada. Klanio je dva kratka rekata. Obično bi učio suru Kul ja ejuhel kafirun i Kul hu Allah. Nekada bi učio po dva ajeta. Jedan iz sure Bekare, drugi iz sure Ali Imran, koji govore o vjerovanju Božije poslanike i o osnovnim temeljima vjere. A nekada je išao radi Allahu anha, pitala se, toliko je brzo klanio da ne zna da li stigu i fatihu proučiti. Znači, sabahske sunnete klanio je kratko. A onda bi klanio sabah u prvo vrijeme. Znači, u rani sabah, tako zvani. Međutim, kod nas u džamijama klanja se sabah kasno. Šta da čovjek radi? Da li je bolje klanjati u kući sabah rani ili je bolje klanjati sabah kasno? Ovako. Ako čovjek ide na posao ili ide u školu, tako da ne može stići tako i tako u džamiju, bolje da klanja rani sabah u kući. A ako može stići u džamiju, bolje mu je da klanja u džamiju. Klanja sunnete u kući nije sporno i onda može do sabaha, pošto je kasno, učiti jutarnji zikr. Nije sporno. Zikr se ne mora jutarnji učiti posle farza, ne mora. Jutarnji zikr nije vezan za sabah uopšte. Znači, on je vezan za to vrijeme. Je li u redu? Zatim je poslanik sallallahu alejhi ve selleme imao običaj učiti dove i zikrove i sureta ili dijelove sura do izlaska sunca. Taj dio, to vrijeme ima svoju posebnost. To je vrijeme kada ljudi u kaborovima koji su mrtvi vide svoje mjesto koje ih čeka u džennetu ili džehennemu. Svaku jutro. Znači, oni koji su u berzahu, svako jutro od zore do izlaska sunca gledaju mjesto koje ih čeka posle sudnjeg dana. I zbog toga je poslanik sallallahu alejhi ve selleme posebno podsticao na to vrijeme da se provede u hajru, dobru, zikru, učenju Kur'ana, bilo šta što hoćeš. Drugo, taj jutarnji zikr poslanik sallallahu alejhi ve selleme je obećao čovjeku da će biti sačuvan od sihra, uroka, džinskih dodira, uznemiravanja i tako dalje. I to iz više razloga. Prvo, obećao je onome ko klanja sabah ujutru u džematu da će biti toga dana u Allahovoj zaštiti. Cijeli. Drugo, onome koji uči zikr jutarnji posebno 100 puta la ilaha illallah vahdehu la šerike lahu lahu mulku wala hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, 100 puta kada ga čovjek prouči, toga dana bit će mu to zaštita od šeitana uopšte. Veliki hajr i veliki veličin, ogromne nagrade. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko ujutru ustane, znači u to vrijeme, i kaže: Allahumma ma asbaha bi min ni'ma au bi ahadin min khalqika fa minka wahdaka la sharika lak fa lak alhamdu wa lak ash-shukr. Allahumma, sve što ovo što je osvadilo od blagodati prema meni, sve jedno direktno od tebe ili putem tvojih stvorenja, sve to od tebe. Nema drugog Boga osim tebe i zato tebi hvala i zahvala na svemu tome. Kad to izgovori ujutru, kaže poslanik sa selam, zahvalio se za blagodati toga dana. Znači, Allah mu upiše da je zahvalio
na, recimo, samo blagodat vi da čovjek ne zna dok je ne izgubio ili slično, ili zdravio, tako da, zahvalio se. Kad omrkne opet, kad isto kaže, zahvalio se u toku noći i tako redu. Osim toga, jutarnji zikr ima jednu drugu još svrhu, a to je da čovjeka činiš širokogrudnim, odu od njega brige, tuge, problemi, ne osjeća se pritisnuti, rastereti ga. Jel u redu? Ako ostane vremena čovjeku do izlaska sunca, može da uči Kur'an. Recimo, ulema nekad praktikuje uči pojedini dijelove. Ima ulema koja uči samo Fatihu. Ibn Taymije je znao sjediti od Sabaha i učiti samo Fatihu, razmišljati o Fatihi, o porukama Fatihi, propisima Fatihi. Tako do prepodne. Nekad nešto drugo, nekad nešto treće. Znači, ono kako se osjećaš, uglavnom to vrijeme. Kad se završi to vrijeme, čeka se da sunce odskoči jedno 20 minuta, 15, 20, 25 minuta dok sunce izađe i onda se klanja dva rekata. Neka ulema naziva ta dva rekata rekati posle izlaska sunca vezani za to sjedinje, a neki ga nazivaju duha namaz. Nije sporno. No nije ti ga kako hoćeš. Znači, klanjaš dva rekata i onda kreniš na posao. Jel u redu? Ako si klanju na poslu, odnosno ako si klanju u kući, onda ta dva rekata možeš da nijetiš i na ona dva rekata za koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao hadisu, za koji šejh Albani kaže da je dobar, jer obostuje, a to je da dva rekata prije izlaska iz kući čuvaju čovjeka od svakog zla sve dok se ne vrati u kuću. I dva rekata kad uđe u kuću, kad god uđeš u kuću, čuvaju čovjeka od svakog zla sve dok je u kući. Znači, ta dva rekata nisu ograničena na vrijeme, nema zabranjenog vremena, nema veze sa ikindijom, sa sabahom, sa... to su rekati vezani za ulazak i izlazak iz kuće. To je poslanik Mustafa. Kad god uđe u kuću, počni sa dva rekata i onda nastavi. Zatim imaš vremena do podne da se baviš svojim dunjavom. Neko uči, neko ide na posao, neko ide u školu, neko ide na fakultet, neko zarađuj za dunjavu koliko hoćeš. Samo moraš znati jedno, da Allah Dželešanu ne prima haram i ne prihvata haram. Pa čak i da pokušaš da se, da čovjek se izvuče, ima ljudi koji pokušavaju, dobiju nekakva mita, dobiju nekakvo ovo, nekakve kamate, pa onda, hajde daći mu sadaku. Ta sadaka ni tvalja, ni te može riješiti to problem. Sadaka se daje samo iz halal. Iz halal imetka se ne prima. Posle toga, klanja se podni namaz. Kad nastupi, tad trebalo bi da čovjek ostavi sve i ako može ikako da klanja u džamiji, bilo bi jako dobro da se prilagodi. Ako mi zime slušta. Ako može da se prilagodi i da klanja u džamiji, bilo bi jako dobro. Klanja četiri rekata sunneta prije farza i dva rekata posle farza i tada taj dio je. Zatim ponovo imaš vremena da se baviš svojim dunjalukom do ikindije. E, ikindija kad dođe, tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem neke stvari posebno potencirao. Prvo, ikindija je najbolji namaz. Hafidu ala salavati wa salati l-usta. Čuvajte sve svoje namaze. Znači, klanjajte i sabah, i podne, i kindiju, i ne znam, odnosno i akšamijaciju. U salati l-usta, a posebno čuvajte najodabraniji namaz.
U muslimovom sahihu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nazvao najodabraniji namaz, to je kindija. Prije kindije poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije nikada klanjao ništa. Ali je preporučio riječima i rekao je neka se Allah smiluje čovjeku koji klanja 4 rekata prije kindije. To je kindijski sunnet, nepritvrđeni tako zove. Znači, riječima je preporučio, ko može, neka klanja. I onda se klanja ikindija. Na ikindiji je smjena meleka. Meleci koji su bili u toku dana s tobom, zapisivali tva djela u toku dana, i čuvari koji su bili s tobom, 4 meleka imaju svakog čovjeka. Jedan naprijed, jedan nazad i 2 sa strane zapisuju djela i čuvaju ga. Čuvari. نور الله هدينا والفرحة تحيينا والبسمة تغنينا والدنيا بيدينا نور الله هدينا والفرحة تحيينا نور الله هدينا والفرحة تحيينا والبسمة تغنينا والدنيا بيدينا نور الله هدينا والفرحة تحيينا نور الله هدينا Oni se dižu, dolazi meleci koji budu s tobom toku noći. I oni ostaju s tobom do sada. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada dođu ti meleci pred Allaha dželešanom sa spiskovima dijela tog dana, Allah ih pita, u kakvom ste stanju ostavili moje robove? Pa onda oni kažu, Allah najbolje zna. Međutim, pita njih. I lijepo je da kažu, ostali smo i da klanjaju, i zatekli smo i da klanjaju. Iz nekog razloga poslanik sallallahu alejhi ve sellem, meni nije poznato, iz kojeg još nisam našao, povezao je viđenje Allaha dželešanuhu na ahiretu sa ikindijom. Pa kada je govorio o viđenju Allaha dželešanuhu, rekao je na kraju tog hadisa, pa ako ikako možete da ne budete savladani, odnosno da vas obaveze ne odvuku, onda klanjajte sabah i kindiju u džematu. Ne znam, kažem još uvijek, nisam zaista našao nikog da je posebno govorio o toj temi, zašto to povezivanje kindije i sabaha sa viđenjem Allaha dželešanuhu. Također u hadisu kojeg su zabilježili imami Buhari i Muslim, kaže poslanik sa sallam, ko bude klanio sabah i ikindiju, ući će u džennet. Znači, ikindija ima poseban jedan status. Osim toga, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zabranio lažno zaklinjanje. Ali posle ikindije, lažno zaklinjanje posle ikindije namaza je posebno težak. Znači, to vrijeme između ikindije i akšara. Kad se završi ikindija, obično ljudi tad završavaju sa poslovima, ali ako imaju nekih obaveza, nije spolodno uopšte. Međutim, ako nemaju obaveza, poslanik sallallahu alejhi ve selleme je imao običaj to vrijeme da koristi jednako kao vrijeme posle sabata. I to je vrijeme kada ljudi u berzahu vide svoje mjesto u džennetu ili džennetu. 2 puta svaki dan. Od zore do izlaska sunca i od ikindije do akšara. Provodili su to vrijeme u zikru, učenju Kur'ana i slično do predakša. I tad se uči večernji zikr, po najispravnijem mišljenju. Znači, večernji zikr koji je propisan, isto kao jutro, uči se tada između ikindije i akšama i može se početi odmah posle ikindije. Nije sporno. Nakon toga, znači posle toga, dolazi akšam koji je
poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvao dnevni vitr. I sa akšamom počinje noć. I nije tačno ono što u našem narodu kažu da sa, u akšam se žuri sa namazom, ono nema kao prostor između zana i kameta, zato što će tad biti kijametski dan. To nije nigdje tačno preneseno, a tačno je preneseno da je poslanik sa srlem pravio razmak između ezana i kameta, čak i u akšamu. Tako se u Buharijevoj zbirci prenosi da, da su ljudi kad bi ušli u poslanikovu džamiju, toliko je ljudi bilo za stubovima da su mislili da je akšam klanjan već. Znači, klanjali su. Namaz, neko tehijetul mešćid. Dio ulema čak smatra da postoji nepritvrđeni sunnet kao prije ikindije i prije akšama. Dva rekata. Onda se klanja akšam namaz koji ima dva pritvrđena sunneta. Za te pritvrđene sunnete poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao koji bude klanjao u toku dana i noći, Allah će mu napraviti kuću u džennetu. Između akšama i jaci nema nekih posebnih ibadeta. Ono što se prenosi kao salatur ragaib nije potvrđeno poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali su ljudi praktikuju nekada da između akšama i jaci iskoristi to vrijeme, posebno u ova vremena kada je to blizu, ima noći, da provedu u džami, može, nije spod. Da provedu u zikru učenju Kur'ana, može, nije spolno. Ko nije stigao da prouči zikr, ima obaveza između ikindije i akšama, pa da uči posle akšama, može, nije spolno. Znači, iskoristite to vrijeme za zikr, za učenje Kur'ana, neki za klanjanje namaza i tako da. Može nekad, ljudi su prije praktikovali da odu u kući, pa s porodicom, pa obave večeru, pa ovo, pa ono, svašta nešto. Znači, slobodno. Za tvoj dunjavog. Posle toga dolazi jacija, koja je uz sabah najteži namaz za neiskrene ljude. Kako bilježe imam Buhari i Muslim, u svojim zbirkama da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao najteži namaz za munafike su jacija i sabah. Znači, iz hadisa razumijemo da su im i drugi teški, nije sporno, ali jacija i sabah imaju posebno teškoću. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme preporučio je da se jacija klanja što kasnije. Međutim, to je vezano za imam i džemat. Kad džemat klanja, klanjamo i mi. Je u redu. U džematu. Ali ako ne stignemo u džematu, onda nije sporno, može se klanjati i do pola noći. Ali ne do 12 sati, nego pola noći kad se sračuna od akšama do zore. Podijeli se noć kod muslimana, nije pola noći svaku noć isto dobro. Nego pola noći se mjeri od akšama do izlaska zore. Posle klanjanja jacije, koja ima dva rakata sunneta, posle, prije jacije nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem ništa klanjao, ali između svakog ezana i kameta, kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, propisano je da se klanja. Dva, četiri, šest, koliko može. Kod nas u našim džamijama uobičajeno da se to klanja četiri. Prije jacije, zatim posle farca dva, i tada je u principu taj dan završen. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prezirao da se spava između akšama i jacije. Ali je također prezirao duga sjela posle jacije. Zato što duga sjela posle jacije, naročito bespotrebna,
čovjeka čine umornim ujutru, neraspoloženim za ibadet, nenaspavanim, a s vremenom, posle sedmice, dvije, tri, dva, tri mjeseca, čovjek jednostavno i ne ustaje na sabah. To se najčešće dešava. Ili, i ako ustane na brzinu, nešto splati u kući, nigdje ga nema u džamiji, jel tako? Tako bude. Jer je dovoljno otići u džamiju ujutru na sabah, pa ćete vidjeti koliko ima ljudi, a koliko ima na akšama, na jaci, na zemlje, kad su budni. Je li u redu? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem dijelio je noć na tri dijela. U prvom dijelu je obavljao poslove, večeru, ako bi bilo šta potrebe, ne znam ja, sa porodicom, priča. Onda bi dio noći obavezno spavao. Zavisi od obaveza u toku dana. Nekada pola noći bi spavao, nekada trećinu, nekada dvije trećine. Sve zavisi od, to, od raspoloženja. U prosjeku, kaže ulema, najbolji san je 8 sati u toku dana. Znači, ne treba pretjerivati pa spavati vrlo malo, to iscrpi čovjeka i njegovo tijelo, a ne treba pretjerivati i spavati previše. Znači, u prosjeku 8 sati, kako kaže Ibn Kajim, bio je poslanikov san, odnosno ono što je najbolje za čovjeka, da ne kažemo poslanikov san. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem spavao, njegov san je bila posebna mučica. Jer u redu, prije spavanja poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučio je uzimanje abdesta. Odnosno, na osnovu poslanikovih hadisa ulema kaže da je mustehab uzeti abdest bez obzira da li čovjek bio pod abdestom ili ne. Jer abdest, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad čovjek uzme abdest, Allah dželešanuhu pošalje meleka koji ga štiti i čuva u njegovoj unutrašnjoj odjeći sve dok ne izgubi abdest. Tako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Drugo, abdest briši grije. Pa čovjek kad se abdesti, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sa zadnjom kapi vode padnu grijesi koje je počinio licem. Pa sa zadnjom kapi vode s rukom padnu grijesi koje je počinio rukom, nogom i tako dalje. Tako da pred spavanje ide čist. Pa bi legao poslanik sallallahu alejhi ve selleme na desnu stranu. Stavio bi ruku ovako pod lice. Ne mora biti okrenut prema kibli. Nije sporno uopšte. Nego bi na desnu stranu legao i stavio ruku ovako. I nema smetnje da se u toku noći prevrće, ali je zabranio spavanje na stomaku. I rekao je, takvo ležanje Allah mrzi. I tako spavaju šejtani. I koga bi vidio da spava na stomaku, okrenuo bi ga. Odnosno, probudio ga, pa da se okrene. Znači, spavanje na stomaku ne može. Na leđima može. Znači, bitno je sunnet ispoštovati da se legne na desnu stranu, a onda u toku noći, ako se prevrće, preneseno je od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se nekad prevrto i okreto, čak i zikr se spominje određeni prilikom okretanja u snu. Jel u redu? Oni koji su oženjeni, nema nikakve smetnje da budu prisniji sa ženama. Znači, mogu da iskoriste to vrijeme i smiju zaspati kao džunupi. Nema smetnje da se zaspi kao džunup, ali preporučljivo je da se uzme abdest. Sada se nam bi, ako ne bi se okupao prije spavanja, onda bi uzeo samo abdest. Ali ako bi čovjek zaspao onako, bez abdesta i bez bilo šmoši, nije sporno. Preporučio je prije spavanja da se prouči sura Tebareke Lezi Bijedih il Mulk. Sura el Mulk. I ona sadrži 30 ajeta i koje bude učio prije spavanja, bit će sačuvan kaburske pelu. Tako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučio.
Zatim je preporučio, pogotovo onima koji se bave teškim poslovima, da prije spavanja 33 puta kažu subhanallah, 33 puta alhamdulillah i 34 puta Allahu ekber. Naime, kada je Fatima, njegova kćerka, tražila pomoć, čula da su došli neki robovi, odnosno tada u to vrijeme bio je robovlasnički sistem, pa ona tražila od poslanika da dodijeli i njima neku slugu. Bili su siromašni i jako naporno su radili u to vrijeme Alija, poslanikov zet i njegova kći Fatime. A onda je on otišao njima kući, pa im je rekao, ja ću vama kazati nešto što je bolje od toga. I onda im je rekao da prije spavanja prouče to, tako i kažu. I na osnovu toga je ulema zaključila da taj zikr pomaže čovjeku da u toku dana izdrži svoje teške poslove. Da ga zikr ojačava taj. I da bude još odmorniji, da ga taj sen odmara više nego uobičajeno, da bi bio spreman naredni dan za te poslove. Jel u redu? Proučio bi i preporučio je da se prouči ajetul kursi prije spavanja i tada Allah pošalje meleka da čovjeka čuva do sabaha. Međutim, treba imati u vidu da meleci ne ulaze u kuću u kojoj ima slika živog bića, u kojoj ima harama i tako dalje. Tako da ako čovjek zaspi sa upaljenim televizorom gdje se pojavljuju gole žene ili gdje se čuje muzika, ne može očekivati meleka. Znači, to da se razumijemo. Znači, samo ako su prethodno uslovi, znači prostor, tako je prilagođen da nema prepreke da melek uđe tu, tad će melek i doći. Suprotno, ne. Je u redu? Zatim je preporučivao da se prouče zadnja dva ajeta sure El Bekare, Amen al Resulu, pa do kraja. Prenesena od Ali radijallahu anhu, da je rekao, ne mogu zamisliti razum na čovjeka da zaspi, a da ne prouči ajetul kursi i Amen al-Rasul. Zatim je poslanik sa selem učio razne dove ponekad. Ja kad pogledam te neke dove koje je poslanik sa selem učio, čini mi se da su više trenutak inspiracije, onako doživljaja blagodati koje Allah želi, onda pa je nekada učio, zahvaljivao Allahu što mi je dao kuću, prebivalište, jer je mnogo onih koji nemaju gdje da se sklonu, nemaju kući, beskućnika i tako dalje. I slično te dove možete naći, danas ima, hvala Bogu, prevedeno kod nas dosta, možete naći u zikru od imama Nevevija puno toga, prevedena je knjiga, od imama Šaukanija, blagodar vjernicima, ili kako je to već prevedeno, Tuhfetul Zakirin, prevedena je i ta knjiga. A najbolji priručnik ovako za te zikrove je Hisnul Muslim, zaštita svakog muslimana. Mala knjigica, lijepa, dobra, korisna, svaka dova zlata vrijedna i, što je najvažnije, provjerena, vjerodostojna od poslanika sa Allahu alejhi ve sellem. Posle toga čovjek, umjesto da broji ovce, bolje mu je da zikri dok ne zaspi. Tada je poslanik sa selem preporučio da se uči zikr dok se ne zaspi. I tu bi bio kraj tog dana, tako bi trebao prilike da izgleda dan jednog muslimana sa manje ili više tih dodataka. Wallahu a'lam, sallallahu alejhi ve sellem, Muhammedu alejhi sahbihi ve sellem. نور الله هدينا والفرحة تحيينا والبسمة تغنينا والدنيا بيدينا نور الله هدينا والفرحة تحيينا نور الله هدينا والفرحة تحيينا والبسمة تغنينا والدنيا بيدينا نور الله هدينا والفرحة تحيينا